Evanđelist Jovan danas u Svetom Evanđelju govori o tome kako Hristos zaista, zašto Hristos dolazi u svet, u koje vreme dolazi u svet, šta je u stvari život večni koji je dolazi u ljudima. Gospod Isus Hristos dolazi u ono vreme kada je zaista se, kada se zbila punoća vremena, kada je došlo vreme, kada ljudi zaista više svojim snagama, svojom mudrošću, svojim znanjem nisu mogli da dođu do neba, da dođu do života večnog, do carstva nebeskog. Hristos dolazi za svakoga čoveka, i malog, i velikog, i bogatog, i siromašnog, i ne pravi razliku među ljudima. Proslavlja Oca, proslavlja carstvo Božije, kaže da život večni, da ljudi zaista poznaju Boga. Poznanje Boga nije samo da imamo pojem o Bogu i da samo znamo da Bog postoji. Poznanje Boga biva na taj način što ljudi kada vole, kada imaju ljubav u sebi zaista, u svakom čoveku, u svakom stvorenju, u svakoj lepoj i dobroj stvari vide prst Božje, odnosno vide Boga. Ako ljudi nemaju ljubavi, ako je ljubav ima strana, i Bog za njih neće predstavljati ništa, i Bog za njih neće, njima neće značiti ništa, i zaista za njih život večni je samo jedna reč, odnosno život večni za njih nema nikakve važnosti i značaja. Da bi čovjek živeo večno, da bi čovjek živeo u zajednici sa Bogom, potrebno je da čovjek ima ljubav prema svakom stvorenju, prema svakom čovjeku. A ljubav nije samo reč, kada kažemo da nekog volimo, ljubav pokazujemo svojim životom i svojim delima, kada umemo da oprostimo, kada umemo da pomilujemo čoveka, kada umemo da pomognemo. Kada i mi pogrešimo, a i vidimo brata našeg da greši, pa opraštamo njemu, ali se molimo njega da oprosti nama. U današnjem evanđelju evanđelist Jovan je objašnjava kakav je odnos između oca i sina. Da sin dolazi od oca, da dolazi u svet ljudima, odnosno svetu koji mu je otac dao, da između njih ne postoji da je sin zaista prvično izvire iz oca i da zaista sve što čini, čini u očevo ime. Danas u sedmu nedelju po Vaskrsu slavimo i proslavljamo velike oce prvog vaseljenskog sabora, kada su oci iz cele vaseljene satrani gradu i kej zaista učili, objašnjavali i doneli veliku blagodat, odnosno veliku učenje o tome šta je zaista prava vera, kako trebamo da verujemo i da ispovedamo. U istoriji, u raznim vremenima, u raznom vremenu, je bilo da su ljudi zaista i učeni, oni manje učeni, imali zaista ponekad i veliko iskušenje i veliko neznanje koga zapravo veruje i kakva zapravo ta vera treba da bude. Zato je bilo mnogo sabora, što vaseljenskih, što onih pomesnih, kada su učeni oci crkve, i ne samo učeni, nego molitveni oci crkve, zaista objašnjavajući jedno drugima, pričajući jedno sa drugima, ne u svađi, ne u raspravama, zaista došli do toga i doneli nama koji živimo mnogo vremena posle njih, kakva zapravo ta naša vera zaista treba da bude. Svako vreme ima svoje iskušenje, svaki čovjek ima svoje iskušenje, tako da i naša lična vera često puta padne u veliko iskušenje. Što zbog našeg znanja, što zbog naše nemoći, a što je zbog naših grehova. Ovi oci koji su učestvovali na prvom vaseljenskom saboru, mnogi od njih proslavljamo danas i kao svoje krsne stave, kao što je Sveti Otac Nikolaj, Sveti Židon, i zaista njihovim rečima koji su izgovorili na saboru, a oni traju do dana današnje, i zaista iz njih čovjek, odnosno svaki vernik, može da nauči ko je zapravo, odnosno kakva je zapravo ta naša vera. Crkva često je puta u iskušenju, njena vera je u iskušenju, njeno učenje je u iskušenju. Mnogo ljudi koji se pozivaju da su učitelji zaista šire lažnu veru među narodom. Crkva nju neće ni kata patrena uništiti, kao što kaže Gospod, crkva koja jeste sveta, koja je svetinja, svaku ljavčinu za sebe jednog dana odbaci.
Naše je da se molimo jedni za drugi, da volimo jedni drugi, da pomažemo jedni drugima i da ne osuđujemo jedni drugi. Našu veru, koliko znamo, da ispunjavamo, a ono što ne znamo da učimo. Da u toj molitvi, u toj veri, zaista uzrastamo iz stepenika u stepenik i da zaista isteknemo, odnosno da zaradimo život večer. A kada uđemo u Carstvo Božje, odnosno kako idemo ka Carstvu Božje, tako ćemo sve više poznavati Boga i poznati da je Bog zaista ljubav. Neka se njegova ljubav izlije u svačije srce i malo veliko i ono koje razumije, ono koje ne razumije. A kad čovjek ima ljubavi, sve ostalo što mu u životu nedostaje, dodaće se. Kad Gospod blagoslovi svakoga čoveka, svako stvorenje, da se zaista njegova ljubav usjeli u svakoga u nas. Hallelujah.